U školskoj 2012. i 2013. godini opština će stipendirati 4 đaka generacije, 60 studenata sa prosečnom ocenom najmanje 9 i 10 učenika srednjih škola koji su nosioci prvog, drugog ili trećeg mesta na nekom međunarodnom ili republičkom takmičenju ili na olimpijadi znanja koja se organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, kaže Marija Zekić iz opštinskog veća. Uslovi su da su studenti sa prosekom 9.0 najmanje i da su sa prebivalištem na teritoriji opštine Paraćin, a učenici srednjih škola ostvaruju pravo na ove novčane naknade time što su kontinuirano odlični učenici i nosioci su jedne od tri nagrada republičkih na nekim od takmičenja. Pored toga i 4 đaka generacije po automatizmu što su đaci generacije ostvaruju pravo na ove učeničke i studentske nadoknade, odnosno nagrade. Marija Zekić navodi. Brucoši nemaju prava na ovu našu stipendiju opštinsku i učenici prvog razreda srednjih škola, jer jednostavno ne ostvaruju te uslove, a oni se kroz ove uslove sami i prepoznaju. Također, pravo na stipendije iz budžeta opštine Paraćin ne mogu ostvariti korisnici stipendije iz republičkog budžeta, kao ni učenici ili studenti koji dobijaju stipendiju od sportske, kulturne ili druge organizacije koja se finansira iz budžeta opštine Paraćin. Mesečni iznos novčane stipendije za učenike je 3, a za studente 6.000 dinara. Učenici i studenti ostvaruju pravo na stipendiranje u 10 mesečnih rata, a apsolventi u 6. Konkurs za podnošenje prijava traje do 23. oktobra.